U nastavku i kratki pregled profila Jovice Stanišića i Franka Simatovića. Bivši srpski obavještajac i načelnik službe državne bezbjednosti Srbije Jovica Stanišić rođen je 1950. godine u Bačkoj Palanci. Odmah po završetku studija 1974. angažovan je u službi državne bezbjednosti kao operativac, a zatim i kao kontraobavještajac. Od 1991. do 1998. godine preuzima poziciju načelnika resora državne bezbjednosti. Tokom rata važio je za glavnog čovjeka i najbližeg saradnika Slobodana Miloševića. Formiranje svih paravojnih jedinica od crvenih beretki, kninđi, tigrova, četnika, škorpiona, kao imena Franka Simatovića, kapetana Dragana, Željka Ražnatovića Arkana i Vojislava Šešelja, vezuje se za Stanišića. Predvodio je naoružavanje i borbeno organizovanje na teritoriji Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Od polovine 95. postao je i poznat kada se pojavio na svim svjetskim televizijama, jer je uspio osloboditi vojnike Ujedinjenih nacija, koje je Vojska Republike Srpske uzela za taoce. Sa mjesta šefa DB-a smijenjen je uoči sukoba na Kosovu zbog svađe sa Miloševićem, koji je sumnjao da je Stanišić održavao veze sa stranim obavještajnim službama, uključujući CIA-u. 2003. godine uhapšen je u akciji Sablja i izručen Haškom tribunalu. Čovjek zadužen za operacije na terenu bio je Franko Simatović, poznat kao Frenki, koji se bavio obavještajnim radom u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Djelovao je pod komandom Stanišića, dok su ga mnogi svjedoci na suđenju opisali kao njegove oči, uši i desnu ruku. Rođen je 1. aprila 1950. godine u Beogradu. Kao i Stanišić, odmah se nakon studija zaposlio u državnoj bezbjednosti, gdje postaje zamjenik Stanišiću. Najprije je radio na kontraobavještajnim poslovima za zapadne agenture, a u međuvremenu postaje ključni čovjek za formiranje organizaciju srpskih paravojnih formacija, odnosno jedinica za specijalne operacije u Hrvatskoj i regionu. Uhapšen je zajedno sa Stanišićem 2003. godine i izručen Hagu. Obojica su negirala učešće službe državne bezbjednosti Srbije u ratovima u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj.